أنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. أنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وعادت قوانا بعزم الأبات، وعادت قوانا بعزم الأبات. يا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صراما. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، نسمو في našem prošlom predavanju govorili o hadisu Thawbana رضي الله تعالى عنه، وكما kaže إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها. Allah mi je približio zemlju pa sam vidio njen istok i njen zapad. I potom smo spominjali, znači, poduži hadis u kome je Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme govorio o onome što će se dešavati u ovome ummetu. I na kraju je tog hadisa rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme: la tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haq mansurun la yadurruhum man khazalahum hatta ya'ti amrullah. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: i u mome umetu će biti jedna skupina koja će biti na istini, neće im nauditi oni koji im se budu suprotstavljali sve dok ne dođe Allahova odredba. Ovaj dio hadisa je ostao neprokomentarisan u našem prošlom predavanju, pa ćemo ovaj dio hadisa dovršiti i spomenut ćemo samo mesele ili pitanja ukratko koje je autor spomenuo u, na kraju jeli, ovoga poglavlja, koje nam je uzelo, jeli, već treće predavanje. Kaže Jezid ibn Harun i Ahmed ibn Hanbel: illem yekunu ehlul hadithi fela edri men hum. Kaže, ako to nisu sledbenici hadisa, ehlul hadith, kaže, ja ne znam onda ko je to. Ja ne znam ko bi to mogao biti. I kaže ibn Mubareki, ibn Medini i Ahmed ibn Sinina i Buharija da su to sledbenici hadisa, ehlul hadith. Ova skupina za koju se kaže لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق. Ovi učenjaci koji smo spomenuli tvrde da je ta skupina koja će stalno biti na istini da su to sledbenici hadisa, ehlul hadith. Šta je ehlul hadith? To su ljudi koji, znači, prvenstveno uzimaju hadise poslanika sallallahu alejhi ve selleme kao argumente i koji pišu hadise i koji ih prenose i koji razmatraju lance prenosilaca i autentičnosti hadisa. To su ehlul hadis. Pa se zato ne kaže za faqihe da su u tom kontekstu ehlul hadis. Oni su ehlul hadis u smislu šta da koriste hadise kao argumente, to svakako. No međutim, nije prenešeno od većine faqiha da se oni bavili, znači, čime? Lancima prenosilaca, ispitivanjem i tako dalje. To je od manjine njih zabilježeno. Ja ću samo spomenuti kratko neke izjave islamskih učenjaka po pitanju ehlul hadisa. Da vidimo, znači, kakva je njihova odlika i kakva je njihova važnost, znači, u šerijatu. Kaže Abdullah, čuo sam babu. Kada kažemo, kaže Abdullah, čuo sam babu. Ko je to? Ko zna? Kaže Abdullah, čuo sam babu. U fikhu kada se kaže čuo sam Abdullah, kaže čuo sam, ili kad se govori u hadisima, kaže čuo sam babu da je rekao tako, misli se na Abdullaha ibn Ahmeda ibn Hanbela. Pa je Abdullah ibn Ahmed čuo svoga oca ibn Hanbela. Znači Ahmeda ibn Hanbela. Kaže čuo sam da je rekao, čuo sam Šafiju. Da je rekao,
Kaže, vi ashabul hadith, imam Šafija se obraća kome? Imamu Ahmedu. Kaže, vi ashabul hadith, kaže, bolje poznajete od nas, kaže, hadise. Pa uputite nas na haber, na hadis koji je sahih, kaže, da radimo po njemu, svejedno bio da je hadis došao iz Kufe ili iz Basre ili iz Šama. Pa imam, znači, Šafija tražio, imam Šafija je spojio između fikha i hadisa, samo što mu je fik bio jači. A imam Ahmed je spojio između fikha i hadisa, samo što mu je hadis bio jači. Iako su spojili, znači, između te dvije stvari. Kao imam Malik. Kaže Muhammed ibn Sehl, došao je čovjek stranac kod Me'muna. Me'mun je bio halifa. Pa mu kaže, vladaru provjerni, kaže, ja sam talibul hadis. Ja učim hadis. Dobro, kaže, šta znaš u poglavlju tom i tom? Šta znaš? Šta znaš? Koje hadise znaš u poglavlju? Određeno mi je. Pa kaže, ne znam u tom poglavlju, ništa, šutao je. Kaže, šta znaš u tom i tom poglavlju od hadisa? Pa je šutao. Kaže, od vas neko, kaže, uči hadis 3 dana i odmah se smatra mu hadisom. Kaže, dajte mu 3 dirhema. Dajte mu 3 dirhema. Koliko znaš, toliko šta dobiješ. Pa je halifa osudio njegovo to, znači, otvrdnju tu njegovo da se on bavi hadisom, upitam te šta znaš o tome, ne znam, šta znaš o tome, ne znam ništa. Znači, to je, nije sigurno da je od hadisa. Kaže Ibrahim ibn Jahja, čuo sam je Zaferanija da je rekao, nema na zemlji, na površini zemaljskoj, nema bolji ljudi od ashabul hadis. Od onih ljudi, kaže, koji nose mastilo, misli na ashabul hadis, kaže, oni traže hadise poslanika, sasvim pišu ih i bilježe ih. Kaže Ibrahim al-Harbi, rekao je Jusuf al-Qadi, Ebu Jusuf al-Qadi, učenik je Ebu Hanife, jednoga dana rekao je ashabul hadis, ne znam kako da to prevedemo, sedbenicima hadisa ili ljudima koji se bave hadiskom naukom, kaže im, nema na zemlji bolji ljudi od vas. A izlazite rano iz svojih kuća i zapisujete hadise poslanika sallallahu alejhi ve selleme i dalje ih prenosite. Kaže Nuaym ibn Hammad, rekao sam, pitao sam Abdurrahmana ibn Mehdija, kako ta'rifu al-kazzabin? Kale, kema ja'rifu at-tabibu al-majnun. Kaže, kako ti znaš lažove? Kako ih prepoznaješ? Kaže, znam ih kao što doktor zna ludaka. Dođe kod doktora čovjek koji je lud. Dok ga pogleda, odmah zna da taj čovjek nije šta pri pameti. Dok ga vidi, ne treba nikakva ispitivanja. E tako ja, kaže, znam. No, međutim, braćo, ti ljudi nisu živjeli u njegovo vrijeme. Nije on došao pa ga vidio. Ti govoriš o čovjeku koji je živio prije tebe 50 godina. Nikad ga vidio nisi. I nisi vidio nikoga koji je njega vidio. Kako ti znaš je on lažo ili ne lažo? To je, braćo, nauka koja nema nego u islamu. Ne postoji na zemlji. Ispitivanje i ta ilmu riđal, nauka koja se bavi znači sa saravijama, nema je nigdje osim u islamu. I on mora uzeti rivajete tog čovjeka i uporediti ih sa drugim vjerodostojnim prenosiocima iz njegove generacije, iste hadise, i da vidi gdje je govorio ispravno, gdje je suprotno, pa kaže ovaj ravija je pouzdan. Ovaj može proći, ovaj je slab, slabo pamćenjima, ovaj je lažac, ovaj ništa ne pamti, njegovi hadisi su kao vjetar, ništa. Znači, to je upoređivanje ljudi koje nikad nisi vidio, nisi sa njima sjedio. Je li tako? Pa kaže, znam, kao što zna doktor luda čovjek. Kaže, Muhammed ibn Isa, čuo sam Ebu Asima da je rekao, čovjek koji stječe, koji uči hadis, on uči najbolju stvar, pa onda treba biti najbolji čovjek. Onda treba biti najbolji čovjek. Kaže, Ibrahim al-Harbi, ne poznajem bolje ljude na zemlji od sledbenika hadisa, koji zapisuju hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže Ahmed ibn Muhammed ibn Šeđa, bio sam kod Ibrahima ibn Musa, a kod njega je bio Ebu Bekr el-Bagendi. Pa mu je rekao, kaže, ti znaš više hadisa od mene, pa pričaj nam. Kaže, meni je omiljen hadis. Kaže, meni je omiljen hadis, tako da sam jedne prilike usnio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I nisam mu rekao, Allahu poslaniče, šta je najpriče kad usniješ poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Da, tražiš da ti dovi, jel tako? Nema ništa pređe, Allaho poslanik čini mi dovu. Nego učitelj kaže, ja nisam tražio da mi čini dovu Allaho poslanik, salosaname. Nego sam ga pitao, ko je pouzdaniji, Mensur ili El Ameš? Ko je pouzdaniji u lancu prenosilaca? Pa rekao, Mensur. Znači, to je ta, jer čovjek je time zabavljen, jel tako? On je zabavljen cijeli dan sa lancima i on najveće kada spava, on sanja, znači, lance prenosilaca. Kaže, Ebu Sad, Saman, ko nije pisao hadise, taj nije ostio slasti islama. Ko nije pisao hadise, nije ostio slasti islama. I ovaj, braću, stvar vezana za muhadise isključivo. Fakihi nemaju ni 10% putovanja koji su imali muhadise u stjecanju nauke.
Fakih sjedio u svom mjestu, naučio mesel pred jednim šejhom, ne mora ići pred druge, ili dvojicu imali trojicu. No međutim, muhaddis zna ponekad imati po 1000 šejhova. 1000 svojih učitelja od kojih učio znanje. I to jedan je gore negdje na sjeveru, je tako u Buhari, drugi je dole na, u Sana'a, u Jemenu, treći ti je u Egiptu, četvrti je u Hidžazu, peti ti je u Basri, šesti je u Kufi, sedmi, ne znam. Razbacani znači po dunjaluku. Kaže imam Abdullah ibn Muhammed al-Ansari, dok je među vama Temen, kada ga je vidio, kaže ne može niko lagati na poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Zato što ljudi znači otkrivaju ili lašce koji lažu na poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kaže imam Šafija, kada vidim čovjeka od ashabul hadisa, kao da sam vidio čovjeka od ashaba poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I kažu neki učenjaci Selefa da ljudi koji sjede u halkama, znači i pišu hadise poslanika, sallallahu alaihi wasallam, imaju za svaki taj međlis koji imaju, napravi im uzvišeni Allah te barake o teala kuću džennetu. Znači za svaki taj međlis. Ima jedna lijepa knjiga od Hatiba al-Bagdadija. On je od uleme 5. hidžrijskog stoljeća. Ova knjiga je štampana 71. godine u Ankari. Na arapskom jeziku, na minu tursko. Kaže se da se ova knjiga zove Šarafu ashabil hadis. Šarafu ashabil odlike ashabul hadisa. I ovdje znači spominjeno neki 200 stranica otprilike te odlike sve sa lancima prenosilaca, znači što je jako bitno što daje težinu znači tom dijelu i to je jedno zaista vrsno djelo, znači tu se nalaze predaje tako lijepe znači od selefa u odlikama znači onih koji stječu nauku kroz hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Nije ovo tematika našeg predanja, u protivnom uzeli bismo pa bismo nešto čitali iz ove knjige, to je svakako korisno čuti od našeg selefa. Dakle, ovdje kažu učenjaci da se to odnosi na ashabul hadis. Ja sam to jedne prilike rekao pred jednim našim profesorom što nam je predavao fik. Dobro kaže, a ehlul fik malehum, a kaže dobro fakihi, šta je sa njima? Gdje su oni? Ne mora znaš da fakihi nisu isto tako, da ne može skupina fakiha biti uz to. No međutim, ono što je poznato kod selefa jeste da su govorili da je to, da su ashabul hadis, iako zato nema braća od poslanika, sa osvijem ništa. Nego to je znači njihov ičtihad, je li tako? Kaže imam Nevovi, oni kaže ne moraju biti jedna skupina, mogu biti različiti džemati. Kaže između, među njima ima, kaže, hrabri, iskusnih boraca, muđahida, među njima ima mufesira, ima muhadisa, ima fakiha i drugih. Ima oni koji pozivaju na dobro, da će od zla, ima pobožnjaka, ima zahida i različiti, znači, skupina. A ne moraju biti sakupljeni u jednoj zemlji. Ne moraju biti, znači, u jednoj zemlji ti ljudi. Mogu biti, znači, razbacani po dunjaluku. Pa u jednom mjestu imamo jednu skupinu, u drugoj imamo drugu skupinu, u trećoj imamo treću skupinu, znači ne moraju biti na jednom mjestu. A može se desiti da ostane jedna skupina u jednoj zemlji, nema drugih. No, međutim, teško je da čovjek sa pouzdanjem kaže, ovdje u ovom mjestu je ta skupina, u ovom mjestu je ta skupina da definiše. Je li tako? To ponekad biva teško i naravno svaka skupina to tvrdi šta da je ona ta pobjedonosna skupina. Svako od njih kaže, jel mi smo pobjedonosna skupina. A u stvari pobjedonosna skupina je onaj, kako rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, oni koji se drže onoga na čemu sam ja i moji ashabi. To je pobjedonosna skupina, bez imalo sumnje. Kaže imam Kurtubi, u ovome je dokaz da je iđma, da je konsensus validan argument. Zato što kada se umet složi, tada i pobjedonosna skupina ulazi među njih. Ko će im pojasniti ovo što sam ja rekao? Malo neko da je razumio, da je shvatio ovo što sam ja kazao i da pojasni to. Moj bosanski jezik je jako skroman. Imam Kurtubi kaže, u ovome je hadisu dokaz da je konsensus učenjaka argument. Jer kada se kaže slože ljudi na nečemu, ako su se svi složili, onda među njih ulazi ko i pobjedonosna skupina. Jel, braćo, što mislite? Svi se ljudi složili, ali oni najbolji ulema ummeta, ona se odvojila. I kažemo, mi se ne slažemo s tim. I mi kažemo, ovo je konsensus muslimana. Kako može biti konsensus muslimana, a najbolji nisu šta ušli u... Nego ako je konsensus stvarni, onda u taj konsensus mora neminovno ući ko i pobjedonosna skupina. Pa u tom slučaju, ako uđe pobjedonosna skupina, onda biva šta? Konsensus, uprotivno, nema konsensusa. Kaže, složili se ljudi u jednom mjestu, u jednom mjestu složili se, i sva okolna sela ih podržala kako treba izgraditi džamiju na kaburu šejha. Zato što je šejh bio bogobojazan. I svi se slože. Kaže, ovo je konsensus. Kako može biti konsensus? Kakav konsensus? Kad je taj konsensus suprotan, onome na čemu je ta pobjedonosna skupina, odnosno na čemu je ehlus sunnet vel džemat u ovome, konkretno u ovome slučaju, u cijelosti.
I ome, braćo, je jedan veliki ajet, dokaz da ta skupina, da im neće smetati i da im neće nauditi oni koji im se budu suprotstavljali, koji se budu protiv njih borili. Znači, neće ta skupina moći biti iskorijenjena u potpunosti. Koliko se god borio neko protiv islama, neka zna da će uvijek ostati svjetlo islama prisutno, nekad više, nekad manje, u protivnom nema gašenja ovoga svjetla. I dalje, neće im smetati, iako je, kaže, late zaru ta ifetu, nijedna skupina, znači nije ona šta? Plaho velika. Zato je braćo Abdullah ibn Amr govorio, kaže, koliko su god muslimani strani među nemuslimanima. Je li tako? Ti si kao musliman, je stran među nemuslimanima. Jesi čudan? Jer ti si čudovište. Kako nisi čudan? Gdje god se pojaviš, kažeš, ja ne mogu raditi posao u kome ima harama, ja ne mogu kupovati ono što je haram, ja ne mogu poslati kamato, ja ne mogu raditi to, ja ne mogu raditi... Ti kaže, na mjesec živi. Nema mjesta ovdje na zemlji nikako. Ti si čudan. E kaže, koliko si ti kao musliman čudan među nemuslimanima, toliko je, kaže, ehlu sunnet, čudan među muslimanima. Ne razumijete, braću? Pa ti se ne čudi ti se samo nemusliman, nego se čudi prije toga, se čudi tvoj komšija i tvoja tetka i tvoja ujna i stalno pričaju protiv tebe, jel tako ti si meta, znači, njihovih priča. Kaže Imam Ahmed, ome hadisu je dokaz da ičtihad neće prestati do sudnjega dana. Gdje je dokaz? Zato što jednostavno postoji skupina koja je na istini. A mi stalno nam se pojavljuju nova pitanja, je li tako? Pojavit se pitanje ovo ili ono, je li u redu? Pitanja koja nisu, znači, bila poznata ranije, pojavljuju se neminovno. Pitanje namaza u avionu, na primjer. Nije bilo poznato u priješnjim, do našeg vremena, do bliske te prošlosti, je li tako? Znači, ičtihad onda ostaje do sudnjega dana, jer postoji, znači, ta pobjedonosna skupina, a ako oni ne mogu ičtihati, onda ne može ičtihati nikom. Dobro, dokle će to tako ostati, kaže, hatta je ti je emrullah, dok ne dođe Allahova odredba. Allahova odredba u ovome hadisu jeste blagi vjetar koji će naići uzeti duše vjernika. A braće, to će biti odlika vjernicima, mu'minima, jer smrt ima svoje muke. Naiće, znači, blagi povjetarac naiće i uzme tebi dušu. Znači, ništa ne osjetiš. To je Allahu azzužel milost prema mu'minima. Pa će na zemlji ostati najgori ljudi i najgora stvorenja. Bileži imam Hakim od Abdullaha ibn Omara da je rekao, neće nastupiti sudnji dan, a da na zemlji ne ostanu najgori ljudi. I kaže, to su najgori pagani koji mogu biti. Pa mu je rekao Ukme ibn Amir, kaže, Abdullahu, pazi što govoriš. Kaže, ja sam čuo poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao, kaže, uvijek će biti jedna skupina iz moga ummeta, borit će se na istini, neće smetati im onaj kojim se bude suprotstavljao dok ne dođe sudnji dan, a oni na tome na čemu jesu. Zašto je Ukbe ibn Amir ukorio Abdullaha ibn Omar? Pazi što govoriš. Zato će do sudnjeg dana ostati poslanikova skupina koja će slijediti. Dobro. A neće ostati samo, jer ostaće i skupina poslanika koja slijedi, ne samo najgora bića. Abdullah ibn Omar je rekao na početku, kaže, da će sudnji dan dočekati ko? Najgora stvorenja, nema dobrih. A ovdje kaže u hadisu Ukme ibn Amir, ti govoriš tako, a ja sam čuo poslanika sallallahu alaihi wasallam da kaže da će ostati ta skupina do sudnjega dana. Znači, neće sudnji dan doći samo na šta? Na najgora? Na najgora stvorenja. Pa kaže Abdullah ibn Amir, kaže, Allah će poslati blagi vjetar koji će biti poput miska. Imaće miris miska u sebi i on će uzeti duše vjernicima. I svakome ko bude imao u svome srcu imalo imana, a ostaće najgori ljudi. A u Sahihu Muslimu se navodi, kaže, la teku Musa hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah. Neće nastupiti sudnji dan, a da neko na zemlji govori Allah, Allah. Šta se hoće kazati? Nestaće i znanja, nestaće imana. Nema, znači, niko nije vjernik. Pazite, braću, niko ne kaže Allah. Znači, nema vjere, niko ne zna za stvoritelja Azza wa Jalla. I ovo uzimaju sufije za dokaz da se zikriti može da vičeš Allah, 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 Allah. Ili kažu, neće nastupiti jedan dok se za zemlje ne kaže šta? Allah, Allah. Znači, dogovorite Allah, Allah, to je šta? Pohvalno, to je zikr, a to nije zikr. Izgovarati riječ Allah, Allah, braćo, to nije zikr. Allah, i šta nakon toga? Moraš dati Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdulillah, to je zikr. A da govoriš samo Allah, Allah, to nije zikr,
kod ehlu sunnata ul džemata. I to nema značenje zikra. To je spominjanje lafzul dželale, ime stvoritelja tebarek, to je spominjanje imena. Ali to nije zikr. To nije slavljenje i veličanje koga? Allaha za ođer. Za razliku kada dođe u nekom drugom kontekstu, ko je stvorio nebesa i zemlju, kažeš Allah. Je li to veličanje i slavljenje? Jeste, jer ti njemu govoriš da Allah šta stvorio? Da je on tvorac i nebesa i zemlje. Kažeš, ko ti može grijeha oprostiti, kažeš Allah. Je li to veličanje? Jeste, jel si ga priznao kao gospodara, on ti oprašta grijehe. Ko će te u džennet uvesti? Allah. Ali samo da sjediš i kaže Allah, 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 Allah. To je neispravno. I onda su to zamijenili, teško im vikati Allah, jer tu ima puno harfova. Jer tako, ima prvo elif, pa ima lam, pa ima još jedan lam šedde, pa ima drugi, pa ima ha. Onda su to zamijenili sa huve. A to je zamjenica, što znači on. Pa huve, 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 huve. Pa im je i teško bilo huve da izgovore, pa su onda počeli hu, hu, hu. Pa su počeli hukćet i to smatraju zikrom, što je neispravno, bez imalo sumnje. I to nije bio put poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A pogledajte, braću, vi sada kažete ovdje, čovjek kaže, ljudi zikri kažu Allah, Allah, ti kažeš to je bidat. Kažeš, kako bidat? Pogledaj hadis kod muslima da kaže, neće nastupi sudnji dan dok se na zemlji ne kaže Allah, Allah. Evo dokaza, kako možeš govoriti da je bidat? I dokazuje ti bidat hadisima iz muslima. I ti ako ne znaš razumjeti i shvatiti te hadise, nakon toga ćeš sjeti sutra, ćeš hukćati sa njim u halici. Jer naravno, kazat ćeš, nećeš da radiš po hadisima, odbijaš rad po hadisima poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Dobro, šta ćemo onda sa ovim riječima dok ne nastupi sudnji dan? Znači, baće ovdje kad kaže, hata je ti je sa, dok ne dođe sat. Sat u arapskom je čas ili vrijeme. Misli se na vrijeme njihove smrti, kako kaže Ibn Hadžar. Ne misli se na sa, na sudnji, šta? Dan. Nego se misli na vrijeme njihove smrti, pa će Allah uzeti njihove duše, pa će nastupiti sudnji dan na najgorim stvorenjima kako došlo u vjerodostojnim hadisima. Tako da se to lahko može, šta? Pomiriti, nema, braćo, nikakve šta? Kontradiktornosti. Nema u tome nikakve kontradiktornosti. Yes. Dobro, gdje je ova skupina? Gdje je ova skupina? Gdje se nalazi? Inšalav Linz, ovo je jedno mišljenje. To je jedno mišljenje, znači. Znači, molim? U cijelom svijetu se nalaze. Na zemaljskoj kugli sigurno. Nisu, znači, samirci, oni što gore dolaze sa pete planete, nego su, znači, ljudi koji žive na zemlji. To sigurno. Međutim, braća ulema je govorila gdje su ti ljudi. Pa kaže jedan dio ulema je da su oni u Bejtul Makdisu. Da su oni u Bejtul Makdisu. Da su oni u Šamu. I to je došlo u hadisu Ebu Umame, koga bilježi Tabarani, da je poslanik rekao da su oni bi Bejtul Makdis. Da su Bejtul Makdis. Međutim, taj hadis je daifun munkar. Neispravan. Imaju drugi hadisi s koji bi se to moglo zaključiti. Da su oni gdje? U Bejtul Maktisu. Imaju hadisi koji bi se to moglo zaključiti. I sam na kraju izbivanja događaja pred kraj svijeta, dolazak Mehdije, ne znam, Isa, ale Islam je džuđa, Deđala i tako dalje. Sve se odvija, znači, u tom dijelu. Fe idha fesede ehlu šami fe lahede fikum. Kad se pokvare stranici šama, nema u ovom nikakvog šta. Dobra, znači da je ta skupina gdje? U Šamu. Razumijeva se. To se razumijeva. Nema jasan hadis vjerodostojan u kome se kaže tu, i nego se imaju hadisi iz kojih se može šta? Shvatiti i razumijeti. Može se shvatiti i razumijeti. I Muaz ibn Džebel je govorio da su oni u Šamu i slično tome. No, međutim, imam Taberi kaže, ne mora značiti da uvijek moraju biti u Šamu. Mogu biti u jednom vremenu u Šamu, a na drugom mjestu da su u Hidžazu, da su u Egiptu, da su, ne znam, na drugom mjestu zemaljske kugle. Autor kaže, on je protiv ovoga. On kaže nikako. Ne može biti, kaže, u Šamu, jer evo, Šejhul Islam Ibn Tejmije kako je bio u Šamu, nakon njega nije se pojavio niko ko je stao kao bedem u lice, znači, svim neprijateljima Islama, bilo da se radi iznutra muslimana ili izvana, kao što radio Ibn Tejmije. Nije se pojavio takav čovjek, nego se pojavili se ljudi na drugim mjestima, pa kažu, ne mora znaš da su oni, no, međutim, bilo među vremenu sigurno ljudi koji su stajali na granicama Islama i čuvali Islam, međutim, ko je taj ko može biti ono što je bio Šejhul Islam Ibn Tejmije? To je sigurno teško. No, međutim, pojavi se uvijek, znači, neko od učenjaka koji znači, ko brani, jeli, vjeru bez imalo sumnje. Dalje, ono što potvrđuje da oni nisu u Šamu uvijek, to sigurno, definitivno, jeste to, braćo, što su četiri imama mezheba bila i bili su razbacani, jel tako? Svugdje ih je bilo. Imam Ahmed je bio u Bagdadu. Imam Malik u Medini. Imam Šafija bio jedno vrijeme jeli, u Iraku, pa bio u Egiptu. Pa imamo dva mezheba, tako. Ebu Hanife živio gdje? U Kufi.
Znači, bili su razbojnici. I onda njihovi učenici, tako je, svukuda je, znači, bilo šta ti. A možemo li reći da ovaj, Imam Malik nije od pobjedonosne skupine? Imam Ebu Hanifi nije od pobjedonosne skupine? Imam Ahmed i tako. Oni ako nisu pobjedonosna skupina, ja ne znam ko je. Ko je na zemlji da pobjedonosna skupina ako nisu imami? Bez heba. I nakon toga njihovi učenici koji su došli, jel, nakon toga. Tako da nisu definitivno uvijek jeli na jednom. Pa su pisali, znači radili, svojim pisali djela koja je postala danas, znači, simbol ehlu sunneta. Postali simbol ehlu sunneta koji uzdižu akidu i fik ehlu sunneta, a jeli, oni su trn u oku svim vrstama novotara. Pa, znači, na osnovu toga možemo kazati da se ova, braćo, skupina može spojiti na jednom mjestu, može se razdvojiti, može biti razbacana po zemlji, može u jednoj zemlji biti jedan čovjek, u drugoj drugi, u trećoj treći, ili skupine, ili veće ili manje, shodno vremenu. Ne moraju, znači, biti nikako ograničeni na... I onda kada je rekao ovdje Ebu Umame da su oni u Bejtul Maktisu, i ovo što je rekao Muaz ibn Džebel, da kažemo da je to ispravno, mi, da je to ispravno kao lanac prenosilaca, znači da su ograničeni samo na to mjesto. Većina je u Bejtul Maktisu, no međutim može biti šta i na drugim, može biti na drugim mjestima. I zato je, braćo, pouka ovdje, ibret nije u imenima, nije u gdje živiš, nego je pouka ibret šta zastupaš i koliko si vezan za kitab i za sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovaj hadis je, braćo, kompletan, sve što je došlo u hadisu. Sjećate se što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, doćemo meselama šta je to. Sad ne diramo to. Sav ovaj hadis on je dokaz poslanstva Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Zato što se u njemu navodi stvari koje su obistinile, pa vidjet ćemo meselama kad budemo spominjali šta se je to, ovaj, šta se je to je li obistinilo. Ova Taifatul Mensura, ova pobjedonosna skupina, kaže imam Ahmed i Jezid ibn Harun, kao što sam spominjali, da su to, i Ali ibn Medini, da su to ashabul hadis. Da su to ashabul hadis. I bede el islamu gariben, o se je udu gariben kema bede efe tubali l'goraba. Počeo islam kako? Stranim, čudnim. Pa će se vratiti takvim. Ko su ti guraba? Kažu neki islamski učenjaci, poput Abdana ibn Ahmeda, da je to ashabul hadis. Da su to ashabul hadis. I kada je Sufjan Seuri, kaže, meleki čuvaju nebesa, a ashabul hadis čuvaju zemlju. Ta pobjedonosna je skupina. I kaže Jezid ibn Zureja, li kuli dinin fursanun u fursanu hadi, hada din ashabul esanid. Kaže, svaka vjera ima svoje konjanike koji je brane, a konjanici ove vjere su oni koji prenose hadise. Kaže Osman ibn Abi Šejbe, kada je čuo neke muhadise kako griješe, rekao je, kaže, griješnici od muhadisa su bolji od pobožnjaka od drugih. Griješnici od muhadisa su bolji. To je, braćo, razlika između čovjeka koji prenosi nauku ljudima i onaj koji je, jeli, alim i koji je pobožnjak, jel tako? To bilježi Al-Hatib al-Baghdadi u 94. stranici u svome dijelu ome Šerfa Sabila, da je hadis sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, znači, ovu izjavu. No, međutim, to ne znači, ako kažemo da su to ashabul hadis, da mufesiri, da faqihi, da oni nemaju vrijednost, subhanallah. To je sve ulema. No, međutim, ja vas pitam, braćo, šta je osnova? Ono što čine muhadis ili ono što čine faqih? Muhadis, on dođe i pripremi lanac prenosilaca i hadis i kaže faqihu, evo ti, ovo je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. I faqih ga razumijeva i iz njega vadi propise. No, međutim, šta je osnova? Ta priprema tog hadisa ili vađenje propisa? Pa priprema hadisa, to je jasno. Braćo, ti, vi kada, možda nije primjer koji ću navesti, možda nije na mjestu, ali da približimo sliku. Ti kada imaš pri sebi brašno, i imaš vodu, i imaš so, i imaš furnu, i imaš vatru, onda možeš napraviti hljeb, jel tako? Možeš ispeći kruh. No, međutim, ako ti toga nemaš ništa, ne vrijedi. Tako je ovo. On je uradio, pripremio, otišao, putovao preko svijeta, preko dunjaluka i donio mu hadisu kome se kaže, ha, ovaj, tako i tako. Men ahde se fije mrena hada male i se minu fehuarad. Ko uvede u našu vjeru ono što nije od nje, to se odbacuje. Pa dođe pa i kaže, svaka stvar koja se uvede u vjeru, to je novotarija, ona se može prihvatiti. To je puno lakše nego otići i pripremiti taj hadis, jel tako? Pa je hadis taj osnov. Pa zato je tu ulema kazala u pohvalim u hadisima, nikako ne znači da ovaj... Da, znači drugi nemaju, Bože sačuvaj, to je ulema i oni imaju, znači, svi svoje mjesto i svako radi u svome domenu i svako je od njih uradio ono zašto ga je uzvišen Allah stvorio i što mu je olakšao da radi. U ovome, braću, poglavlju imamo nekoliko mesela. Prvo je tumačenje ajeti sure En-Nisa. Zar ne vidiš one kojima je dat jedan dio knjige? Elem teraj ladine utu nasibe minel kitab. O tome smo govorili, isto tako ajet
kul hanu nebiokum bi šerim min zalike me subetan inda Allah men la'anehu Allah, jeli surat, ovaj ajet iz sure El Maide, hoćete da vam kažem koji su gori od takvih koje će Allah još ješće kazniti, jeli do kraja ajeta o čemu smo govorili. Kao i ajet وَقَالَ الَّذِينَ غَلَبُوا عَلَىٰ أَمْرِهِمْ لَنَتَّخِذَنَّ عَلَيْهِمْ مَسْجِدًا I oni rekoše, oni do čiji se riječi najviše držalo, sigurno ćemo na njima sagraditi mesdžid. Pa smo i o tome spominjali, jeli, na početku predavanja, na početku poglavlja možda se zaboravili, to je bilo već davno. Dalje, pojašnjenje važno, a to je vjerovanje u kipove i tagute, pa smo i o tome, jeli, govorili. Dalje, njihove riječi da nevjernici, da su, da, koji poznaju svoj kufr, da su bolji od onih koji vjeruju. I braće, ovo je nevjerstvo. Da čovjek kaže da čovjek koji čini Allahu širk ili kufr, da je on bolji od vjernika. Da je njegova vjera, može kazati da mu je ahlak bolji, to je drugo. Jeli, može u određenom segmentu može čovjek biti da je darežljiviji od ovoga, može biti da je iskreniji, može biti. Ali da je njegovo ubjeđenje bolje od vjernika, to čovjeka automatski to anulira njegov jeli, iman. A dalje, da će se ovo neminovno desiti umetu, kao što je potvrđeno u hadisu Ebu Sejd al-Hudrija, jeli, o kome smo govorili, da će kipovi biti obožavani, o tome smo govorili, znači neminovno, jer je autor je slovio poglavlje kako? Da će biti iz moga umeta, ili iz ovoga umeta, da će biti ljudi, što je predstavljeno tome, da će neki ljudi ovoga umeta obožavati kipove. Dalje, što se pojavili, čudna stvar, da se pojavili ljudi koji su tvrdili da su poslanici, kao što je bio Muhtar, koji se pojavio pod kraj vremena ashaba, još nekoliko ashaba ostalo živi, pojavio se i tvrdio da je poslanik moj poslanik i da on pripada ovome umetu, da je Kur'an istina, da je sunnet istina. Kako možete vidjeti da je Kur'an istina? U Kur'anu se kaže hatemen nebijin, da je poslanik pečat poslanika. Da je Muhammed s.a.v. pečat poslanika i ti vjeruješ u Kur'an i nakon toga kažeš da si sta, da si poslanik. Pa je, jeli, ovaj, mnogi su ga ljudi slijedili zato što im je prišao sa strane havaleći poslaniku s.a.v. porodicu, jel u redu? A braćo, mi, ehlu sunnet, najbolje volimo poslaniku s.a.v. porodicu. Jer hadis je vjerodostojan kod muslima, ostavio sam vam dvije stvari, ako ih se budete držali, nikada nećete zalutati. Koje? Kur'an i sunnet. Taj hadis je ko na staklenim nogama. Taj Kur'an i sunnet, njega bilježi ima Malik u svojim uvjeti, on je slab. Šejh Albani ga je pojačao nekim predajama, može Hasan biti, ali hadis kod muslima se kaže, ostavio sam dvije stvari koje ako se bude držali, nikad neće zalutati. Kur'an i Ehlul Bejt. Kod muslima hadis. Pa mi najbolje volimo Ehlul Bejt. A ne možemo Ehlul Bejt pripisati njima svojstva božanstvenosti ili ovaj dići na stepen koji im ne pripada. Jeste tako da je ovaj Muhtar ibn Ebi Ubejde Sakafi, da je on je izvršio je puč na Kufu, jeli, u početku Hilafeta ibn Zubeira i drugi pesad koji je radio. Govorio da mu dolazi Džibril, da mu dolazi objava, jel tako? Govorili smo da mu dolazi šeitan, jel tako? Da mu dolazi šeitan sa objavom, a ne dolazi mu Džibril sigurno. Da li je radosna vijest da će istina i ispravno vjerovanje ostati u ome umetu do sudnjega dana i da će jedna skupina umeta biti stalno na toj istini? Za razliku od toga što se desilo s prošlim umetima. Pogledajte umet Musa alejhi selam, umet Isa alejhi selam. Je li bilo vrijeme kada nema niko nije na toj vjeri? Niko nema. Sve izbrisa. Ovo ne može. Ova vjera ostaje. I nikada čovjek ne može kazati Allahu dragi šta da ja radim i kako da naučim islam i koga da pitam. Ne, uvijek ima da do istine znači možeš doći. To je odlika poslanikovog sa osam vjerozakonika. A dalje, veliki jedan znak da niko im neće moći nauditi pored njihove malobrojnosti. Njih je malo, ali pored toga ne može im niko šta nauditi, jer ih uzvišeni Allah čuva. Dalje, 11. Da to ostaje do sudnjega dana. Da to ostaje do sudnjega. Šta ostaje do sudnjega dana? Njihova znači istrajnost na pravom putu i držanje za Allahovu vjeru. U ome hadisu spomenut koga su cijeli hadis Seobana i njegove verzije kod Ebu Davuda. Sjećate smo govorili da je došlo kod Ebu Davuda Daci, pa smo spominjali ovaj, taj hadis. Imaju stvari koje se objelodanile, obistinile, znači i koje su dokaz poslanstva Rasulullaha s.a.v. Prvo, da mu je Allah dao istok i zapad da vidi. Pa mu je zatim mu je dao dva trezora. Zatim je rekao da rat kada otpočne ome umetu da neće šta? Stati. Sablja kad se isuče, gotovo je. Dalje, da će muslimani jedni druge ubijati, zarobljavati i slično tome i vođe koji će voditi sa pravoga puta. I o tome smo govorili. I sve ovo se obistinilo. Iako nije bilo razumno, jeli, razumom se nije moglo shvatiti kako su sami mogli pojmiti da će oni uzeti ovaj Kisru i Kajsera u najtežim momentima kada se nalaze da će oni znači vladati, jeli, da će oni vladati dunjalukom. I ovdje kaže poslanik sa svem prikazan mi je istok i zapad, braćo, nije rekao sjever i jug. I pogledajte kako se širila vjera njegova. Kako se širila, prema istoku i zapadu ili prema sjeveru i jugu? Prema istoku i zapadu.
I tako je danas ostalo. Pogledajte afričke zemlje kako su otišle skroz tamo, znači do Endelusa, skroz je otišlo i vamo prema znači Hidžazu dokle je išlo, no međutim gore i dole je išlo, ali nije znači u tom omjeru, otišlo je dole do Jemena, otišlo je ne znam do gore do Kufe i tako dalje, ali je više se širilo od istoka prema zapadu. Otkud je poslanik sam znao kako će se kojim će se putem širiti ova vjera? Sallallahu ala rasulina. Nije znao, nego je to od Allaha te barake ve taala objava. I svaka riječ koju je poslanik sam kazao je, je li dokaz njegovog poslanstva. Dalje, spominjanje ili strah za ummet od vođa koji će odvoditi ljude u dalalet. A braćo, vođe su vladari, učenjaci, pobožnjaci. To su vođe ljudi. Jer čovjek se ugleda i pokorava se ili vladaru, je li u redu, ili se pokorava učenjaku zbog njegovog ilma, ili se pokorava pobožnjaku zato što je čovjek šta? Pobožan, pa kaže on je blizak Allahu i sigurno je mu Allah dao svjetlo i dao mu je razum i dao mu je rezonovanje stvari koje ja nemam, pa ću ja uz njega. Pa su oni znači uzor među ljudima. I upozorenje na značenje idola, odnosno pokornosti ima i obožavanje idola, braće. Nije obožavanje idola samo da mu seždu činiš i ovaj, da mu ibade činiš i da ga smatraš božanstvo. Nego njegovo obožavanje da mu se pokoravaš mimo Allaha. Allah zabranio, on odobrio, ti mu se pokoravaš. Ili obratno. Pa si mimo, znači, Allaha, njega kao stvoritelja zvođa uzeo si za pokornost, jeli, ovaj, idole, pa je to stvar koja ima isti, jeli, propis, pa je to, jeli, to je strogo zabranjeno. I ovim smo, za Allahu te barek, da la pomoć, da vršte ovo naše poglavlje. Allahu te ala, amin, sami, amin, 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 amin. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com.